Federalna uprava za izvršenje krivičnih sankcija Rusije potvrdila da je ruski opozicionar Aleksej Navalni prebačen u drugi zatvor, ali još uvek nije tačno jasno gde se nalazi. Nadležni su potvrdili jedino da se ustanova u kojoj je Navalni prebačen ne nalazi u Vladimirskoj oblasti, u kojoj je do sada služio zatvorsku kaznu. Podsjetimo, portparol State Departmenta Matthew Miller izrazio je zabrinutost za sudbinu Navalnog i rekao da je to preneto ruskoj vladi. Portparol Kremlja Dmitri Peskov istakao da ruska vlada nije upoznata sa takvim izveštajima. Peskov je rekao da je on pred sudom proglašen krivim i da je svako mešanje neprihvatljivo, uključujući i američko.